Usvajanjem u Domu naroda omogućeno je da Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine sa novim izmjenama stupi na snagu, ali se na njegovu praktičnu primjenu treba malo pričekati. Ja moram da kažem da to baš i nije tako kako je to objavljeno i kako to kažu vlast. Znači, prvo sad mora da dođe do objave. Znači, predsjednik Federacije treba da potpiše ukaz o proglašenju izmjena i dopuna zakona, ima da se usvoji budžet i tek nakon toga ide se u povećanje penzija. Mi očekujemo da će biti prvo redovno usklađivanje penzija gdje će isplata biti 5. maja, retroaktivno od 1. januara. A posle toga bit će vanredno. Penzionere, iako su i sami pokušali kalkulirati, zanima kolike bi nakon izmjena mogle biti minimalne penzije. Mi računamo da bi najniža penzija sa sadašnjih 382 marke trebala da ide na 430 maraka. To je znači mi računamo da će između 40 i 50 maraka biti rast najniže penzije. To je malo. Mi tražimo da ova oba dva usklađivanja budu najmanje bar za 1 do 2% veća od procenta inflacije, a inflaciju niko neće da kaže kolika je, a kažu da nikada nije bila veća i mi pretpostavljamo da je ona negdje između 13-15%. Penzioneri Federacije Bosne i Hercegovine šansu za vanredno povećanje penzija traže već godinu i po. Nije bilo lako dobiti ovu bitku. Ja bih najvolio da radnici dobiju bitku i da se uplata doprinosa ide na ukupnu zaradu, da nema crnog fonda, da nema koverti. Ako bi bili doprinosi u skladu sa isplaćenom platom, ne bi se plašili ni radnici da imaju normalne penzije, niti penzioneri da imaju redovne penzije. Čekajući povećanje svojih penzija, penzioneri, naročito oni sa minimalnim iznosima, preživljavaju kako znaju i umiju. Kako žive, znači odriču se svega onoga bez čega danas mogu. I na kraju pogledajte u bašte, ima li iko drugi izuzev penzioneri da radi u baštama, da pomalo sebi siju, da se bore, da otimaju, a na pijacama uzimaju na komad i na grame. Uz mogućnost provođenja vanrednog usklađivanja penzija usvojenim izmjenama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine po prvi put, pravo na porodičnu penziju imaće i vanbračni supružnici.